Ovo su vesti televizije 4S, moje ime je Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić posetio danas opštinu Lebane. Gradonačelnik Goran Cvetanović održao sastanak sa potencijalnim investitorima iz Kine. Isplaćeno 3,75 miliona dinara na ime jednokratne pomoći za zaposlene u predškolskoj ustanovi Vukica Mitrović. Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić posetio je danas opštinu Lebane. Da pogledamo. Posjet u opštini Lebane ministar Milan Krkobabić započeo je razgovorom sa predsjednikom opštine Ivanom Bogdanovićem, predsjednikom Skupštine opštine Bobanom Pejićem i direktorom regionalne privredne komore Jablaničkog i Pčinskog okruga Goranom Jovićem. Tokom ovog susreta zaključeno je da se opština Lebane ubrzano razvija i rečeno da je u narednom periodu potrebno da se akcenat da unapređenju poljoprivrede i zaštiti seoskih područja. Posjeta je nastavljena obilaskom sela Grgurovce, koje iako planinsko ima potencijal za razvoj i opstanak mladih ljudi u njemu. Tom prilikom Milan Krkobabić je podvukao da se na osnovu nacionalnog investicionog plana, odnosno nove državne strategije, teži da se smanje migracije iz seoskog područja i da je u tom cilju potrebno podsticajnim merama sprečiti odliv stanovnika, odnosno stvoriti uslove da i visokostručni kadrovi dođu u seoske sredine, a to će biti omogućeno većim platama za veterinare, lekare i nastavno osoblje. U razgovoru sa meštanima Krkobabić je obećao da će se založiti i za unapređenje postojeće izgradnju nove infrastrukture. Jedan od temelja razvoja privrede i poljoprivrede je zadrugarstvo, kazao je Krkobabić prilikom posete zadruzi Agroprima Jug u selu Bošnjace. Evo, 293 kooperanta u okviru jedne zadruge. Snimite, ja tu nemam reči. Znači, toliko porodica se bavi i zajedno, znači udružene su u zadrugu i imaju egzistenciju. To je obrazac za Srbiju. E sad zamislite kad bi svaka naša zadruga u Srbiji, bar samo ovih 1000 koje smo mi formirali, imala po 300 kooperanata, pa računajte. Znači to je pravi primjer i to je moja osnovna impresija. Dali smo novac, pomogli smo ovo i evo imate prilike vi da vidite zašto smo mi to dali novac. To su ove mašine, to je ova linija, to je ova hladnjača. Znači, to je nešto što stvarno postoji, to je nešto što stvarno radi. Čime dolaskom vaše pokrenete Jug Srbije? Čime? Čime pokrenete Jug Srbije? Pa evo, ovakvim stvarima. Znači, ovakvim stvarima to je prvo izvor egzistencije, a onda drugim krovovima nad glavom, dodelom praznih kuća, a onda ovo što ste vi rekli, rešavamo pitanje mobilnosti, to su minibusevi, prevoz tih ljudi. Ivan Petković, direktor zemljoradničke zadruge Agroprima Jug, naglasio je da ona objedinjuje 293 kooperanta i da se na ovaj način može unaprediti proizvodnja i plasman robe. Ukupni broj kooperanta, dostigli smo cifru od 293 trenutno kooperanta. Benefiti su ti zato što smo kroz ministarstva za brigu o selu i kroz projekta 500 zadruga, 500 sela dobili opremu s kojom smo povećali kapacitet prijema robe za preko 100%. Samim tim smo povećali i tržište i inostrano, kako inostrano, tako i domaće tržište. To je dosta uticalo da zadržimo mlade na selu, da povećamo poljoprivrednu proizvodnju, samim tim što ulažemo u nove zasade, pomažemo našim kooperantima kroz rasadni materijal, tako kroz rasadni materijal, tako finansijski, i kroz veštačka đubriva i ostalo što im je potrebno da održe svoje zasade. Predsjednik opštine Lebane Ivan Bogdanović istakao je da ova lokalna samouprava duguje veliku zahvalnost vladi Srbije i predsjedniku Aleksandru Vučiću za dosadašnju podršku na svim poljima. On naglašava da opštinski tim radi dosta na unapređenju uslova života na selu i da je u tom kontekstu potrebno dosta posla na izgradnji puteva, renoviranju školskih i zdravstvenih objekata. Ono što se tiče problema koje su naši sugrađani naveli, što se tiče i sela Popovca i ambulante, što se tiče prethodnog perioda i COVID
dve godine koje su bile iza nas i samog režima rada u COVID uslovima, domovi zdravlja su dobili instrukcije Ministarstva zdravlja da seoske ambulante ne budu u funkciji, to jest da ne rade, zbog povećanog obima posla doktora i sestara u borbi protiv COVID-a. Jula mesec je to pravilo, to jest ta uredba stavljena van snage i mi smo domove, to jest ambulante u pet ambulante seoske koje imamo na teritoriji opštine Lebane, ponovo stavili u funkciju i ponovo doktori obilaze to. To što se tiče renoviranja i ambulante, znači imamo u planu, mi smo spremili projekat rekonstrukcije doma zdravlja u Lebanu preko kancelarije za javno ulaganja, takođe i škole kao što su i naši sugrađani naveli iz Popovca, iz Grgorovca, imamo škole koje smo u prethodnom periodu i sa direktorom, ne samo direktorom te škole, nego i svih škola renovirali i svake godine gledamo da po jedno do dva isturena odeljenja iz sredstava iz lokalne samouprave adaptiramo. Tu nam naravno pomažu i resorna ministarstva i Ministarstvo pravde sa svojim Opportunity programom gde smo u prethodnom periodu dobili skoro 10 miliona dinara za rekonstrukciju, opremanje kabineta i usavršavanje znači tih tehničkih sredstava za naše škole. Ono što se tiče puteva, znači gde su stvarno problemi, što se tiče brdsko-planinskog dela i gde pokušavamo da saniramo puteve, ali sami znate, znači sam problem što se tiče i seoskih kuća gde trebamo da damo fokus i da te seoske kuće koje imamo na teritoriji opštine, znači uz pomoć lokalne samouprave rešimo imovinske odnose, jer ima interesovanja, ali imamo nerešene imovinske odnose, tu će lokalna samouprava da da značaj, znači svim tim ljudima, već imamo evidenciju ljudi koji su zainteresovani i da sa vlasnicima tih objekata uđemo u proces i pomognemo, da li je to kod suda ili kod drugih institucija, nerešeni imovinski odnosi koji su zaostali, pomognemo i zajedno realizujemo i dođemo do popunjavanja, to jest oživljavanja tih kuća i dolazak mladih ljudi na selo. Ali to sam rekao iz razloga što ste rekli puteva. Imamo takođe dosta nerešenih problema što se tiče samih puteva koji meštani koriste, koje opština probila ili napravila u nekom prethodnom periodu kada je bilo neophodno i tu sad imamo nerešeni imovinski odnose. Tako da deo puteva kad rešavamo, prvo moramo da rešimo imovinske odnose kako bismo ušli u infrastrukturno opremanje, to jest asfaltiranje tih ulica. Kako je prilikom ove posete konstatovano, Lebane ima veliku podršku vlade Srbije i svih ministarstava za sveukupni razvoj. Gradonačelnik Goran Cvetanović održao je sastanak sa potencijalnim investitorima iz Kine. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je u prisustvu saradnika i predstavnika Razvojne agencije Srbije održao radni sastanak sa delegacijom kineske firme TH Magnetics na čelu sa generalnim menadžerom ispostave u Evropi Michaelom Hervigom. Povod ovog sastanka je namera investitora da pokrene prvi proizvodni pogon van matične države. Ova firma se uspešno bavi proizvodnjom magneta za elektromotore i proizvode široke potrošnje poput mobilnih telefona, kompjutera, klima uređaja, tableta. Kako je izneto na sastanku, Leskovac je ušao u uži izbor zbog dobrog položaja i odlične poslovne klime. Na sastanku su razmatrene mogućnosti koje Leskovac nudi potencijalima, kao što su lokacija za realizaciju projekta, infrastrukturne mogućnosti i uslovi poslovanja. Nakon sastanka, predstavnici lokalne samouprave su potencijalnom investitoru pokazali lokacije koje zadovoljavaju postavljene kriterijume. Ovo je jedna od vodećih svetskih firmi, odnosno dobavljača magneta za najveće proizvođače automobila, ima u planu da u novi proizvodni pogon uloži 200 miliona evra. Do kraja investicionog perioda u ovom proizvodnom pogonu radiće skoro 900 ljudi. Naredni sastanak je zakazan za početak septembra, kada bi investitor trebalo da donese konačnu odluku o izboru grada u kojem će sledeće godine početi izgradnju pogona, koji će se radom početi 2024. godine. Isplaćena suma od 3,75 miliona za zaposlene u predškolskoj ustanovi Vukica Mitrović. Pri kraju školske 2021/22. godine svi zaposleni u prosveti, obrazovanju i naučnim institucijama dobili su jednokratnu pomoć države od po 10.000 dinara. Nakon toga vlada Republike Srbije je lokalnim samoupravama uputila preporuku da se troškovi za pomoć zaposlenima u predškolskim ustanovama koje su u nadležnosti gradova i opština pokriju iz lokalnih budžeta. Lokalna samouprava grada Leskovca redovno i na vreme podmiruje sve obaveze koje se tiču
tiču sistema vaspitanja i obrazovanja, za koje je ove godine u budžetu planiran rekordni iznos od skoro 800 miliona dinara. Prema pomenutoj preporuci Vlade Republike Srbije, svim zaposlenima u ovoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi, koja je 2014. godine dobila Svetosavsku nagradu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja za izuzetan doprinos razvoju vaspitanja i obrazovanja u Srbiji, danas će biti isplaćena jednokratna pomoć u visini od 10.000 dinara. Za te namene iz budžeta grada obezbeđen je iznos od 3.750.000 dinara. Deca bez roditeljskog staranja iz Leskovca vratila su se sa odmora u Grčkoj. Deca bez roditeljskog staranja sa evidencije Centra za socijalni rad koje se nalaze na porodičnom smeštaju, to jest u hraniteljskim porodicama, vratila su se sa desetnodnevnog letovanja u poznatom grčkom letovalištu Paralija. Njih 35 je u pratnji hranitelja o trošku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja i uz podršku grada Leskovca provelo divan odmor u Grčkoj. I dalje su puni utisaka, sa sobom nose predivne uspomene sa putovanja tokom kojeg su stekli nova poznanstva i prijateljstva. Sistem hraniteljstva na teritoriji grada Leskovca godinama unazad dobro funkcioniše. Oko 100 porodica obučenih i osposobljenih za obavljanje poslova hraniteljstva zbrinjava oko 120 dece bez roditeljskog staranja. Svake godine se preko nadležnog ministarstva obezbeđuju sredstva za pokrivanje troškova i obaveza u ovom sistemu, pored sredstava za finansiranje udžbenika i troškova prevoza do škole. Stručna pomoć hraniteljima obezbeđena je od strane stručnih radnika Centra za socijalni rad. Organizovanje ovakvog vida zaštita dece bez roditeljskog staranja samo je jedan od segmenata pružanja usluga socijalne zaštite, oblasti za koje se iz godine u godinu iz budžeta grada Leskovca izdvajaju sve veća sredstva. Ove godine u budžetu je opredeljeno oko 250 miliona dinara za te namene, a u planu je da se u narednom periodu razviju nove i unaprede postojeće usluge koje pružaju ustanove socijalne zaštite, čiji je osnivač grad Leskovac. Priveden maloletnik zbog krađe. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu intenzivnim operativnim radom identifikovali su 17-godišnjaka koji se sumnjiči da je izvršio krivična dela teška krađa. On se tereti da je početkom juna polomio staklo na vratima zlatare u centru grada, ušao unutra i iz vitrine ukrao 27 ručnih satova. Protiv njega je podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. I dalje raste broj novozaraženih koronavirusom na području Jablaničkog okruga. U posljednjih 24 sata od 293 testirana građana Jablaničkog okruga, 85 je sa pozitivnim nalazom. Zaražena su 44 lica iz Leskovca, 34 iz Vlasotinca, 1 iz Medveđe i 6 iz Bojnika. Među zaraženih, prema podacima Zavoda za javno zdravlje, 25 penzionera, 14 nezaposlenih, 40 zaposlenih lica, 2 studenta, 3 učenika i 1 dete. Narednih dana, kako kažu meteorolozi, očekuje nas veoma toplo vreme. Sutra će biti pretežno sunčano i ekstremno toplo. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 14 do 23, najviša dnevno od 35 do 40 stepeni. U nedelju promenljivo oblačno sa lokalnom pojavom kratkotrajne kiše i pljuskova s grmljavinom. Vetar slab, tokom dana umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 15 do 24, najviša dnevno od 33 do 37 stepeni. U ponedeljak pretežno sunčano i toplo, vetar slab, umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 15 do 22, najviša dnevno od 33 do 36 stepeni. Prognoza meteorologa od 26. do 30. jula. Pretežno sunčano i toplo. Samo se sredinom sedmice uz promenljivu oblačnost očekuje lokalna pojava kiša i pljuskova s grmljavinom. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na najbitnije događaje dana. Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić posjetio danas opštinu Lebane. Gradonačelnik Goran Cvetanović održao sastanak sa potencijalnim investitorima iz Kine. Isplaćeno 3,75 miliona dinara na ime jednokratne pomoći za zaposlene u predškolskoj ustanovi Vukica Mitrović.
Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.